Učenici osnovne škole Simeona Ranicki učestvovaće na Festivalu nauke na Beogradskom sajmu od 3. do 6. decembra. Festival nauke se organizuje pod sloganom Čuda su svuda, a 10 učenika 7. i 8. razreda predstavit će svoje radove u okviru zone pod nazivom Expert Teenageri. Naša škola predstavlja temu koja se zove Čas ekologije. Inače, predstavit ćemo rad što sa van nastavnih aktivnosti, znači u okviru sekcije što su deca radila, što sa redovne nastave. Porazgovarali smo sa nekim od učenika koji će biti prezenteri svojih radova iz predmeta biologije, geografije i tehničko-informatičkog obrazovanja. Ovdje je jedna maketa koju sam napravila i vezana je za biološku i meteorološku sekciju. Ovdje su izražene i biljne i životinske vrste, što je jako vezano za biološku sekciju, a za meteorološku sekciju je vezana polarna klima, planinska zonalnost koja je izražena baš na planinama, onda pustinska klima, tropska klima, klima u savanama i tako. Predstavljat ću makete iz tehničkog obrazovanja koje smo radili na sekciji iz tehničkog. Makete su uglavnom na temu ekologije, tu je vetrenjača, vetrogenerator i kuća sa solarnim panelom. Moja maketa predstavlja biom tropskih šuma, gde se nalaze, gde je prikazan vodopad i gde je prikazano bogatstvo životinskog i biljnog sveta. Posebno je zanimljivo to da su učenici ove škole najmlađi učesnici na festivalu na kome će biti oko 600 naučnika iz celog sveta, a svoj štand će imati u hali 3 na Maloj galeriji. Četvrtak i petak su dani predviđeni za školske, a subota i nedelja za porodične posete.